sa odgovorom, skupština, lokalna skupština u bilo kom gradu nije odgovorna za ovakvu vrstu pitanja. Oni najvjerojatnije potežu političku odgovornost za sve ovo što se dešava danas. Prvi maj je bio državna firma, država je na javnom nadmetanju preko licitacije prodala Prvi maj. Tu je bila mogućnost i da se javi i drugi kandidati, nisu se javili. Država je, ovdje se pominjalo danas da se pojedinci plaše da će tih 6,6 miliona eura biti ukradeno ili bačeno. Još jedna neistina, iz kog razloga? Zato što se država obezbedila bankarskom garancijom koja može biti, ne daj Bože, naplaćena već sutra. I banka koja je izdala tu garanciju se dobro obezbedila depozitom u novcu od 5 miliona eura i nekretninom od 1.600.000. U ovom trenutku nisu obezbeđeni samo radnici, njih 1.300 i naša je želja da sačuvamo ta radna mesta. Zbog toga smo svakog dana, tako reći, u kontaktu sa Ministarstvom privrede i tražimo od Ministarstva privrede, od Vlade Republike Srbije da pomogne koliko može. Da li će to biti novi investitor, da li će to biti neka druga varijanta. Država je pomagala 1. maju i nakon prvog raskida privatizacije, ja se iskreno nadam i naša je želja da i ovog puta pomogne.